Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo ortogonalnu projekciju. Pravougaonik ABCD nagnut je prema ravni alfa pod uglom od 30 stepeni i stranica AB leži u ravni alfa. Projekcija pravougaonika na alfa je kvadrat površine 75 cm kvadratnih. Kolika je površina pravougaonika ABCD? Dakle, ono što nam je bitno u ovom zadatku jeste da stranica ovog pravougaonika AB leži u ravni alfa i da je pravougaonik nagnut, dakle, u odnosu na ravan pod uglom od 30 stepeni. Ajmo da pokušamo da nacrtamo sliku. Dakle, crtamo ravan i imamo pravougaonik gde je stranica AB. Stavimo ovdje tačku A, stavimo tačku B, leži u ravan, a C i D su negde, dakle, izvan ove ravni. Stavimo ovdje C, ovdje stavimo D i odmah ćemo da projektujemo ove duži D i, dakle, ovdje D1 i ovako projektujemo C1. Ovu sliku koju dole dobijemo, dakle, to je taj kvadrat, odnosno projekcija ove duži. S obzirom da mi znamo da se površina kvadrata izračunava kao a na kvadrat, dakle, imat ćemo da je a na kvadrat jednako 75. Samo a će biti koren iz 75, odnosno a će biti, pošto 75 može da se napiše kao koren iz 25 puta koren iz 3, dakle a nam je 5 korena iz 3 cm. Dakle, znači da su sve ove duži dole, a, b, b, c1, c1, d1 i a, d1, 5 koren iz 3 cm. I znači i da je jedna stranica pravougaonika AB jednako CD jednako 5 koren iz 3 cm. Dakle, mi smo već odredili jednu stranicu pravougaonika, pošto nam treba površina. Dakle, treba da odredimo i drugu stranicu, jer znamo da se površina pravougaonika izračunava kao A puta B. Ajmo da vidimo, dakle, s obzirom da imamo ovdje da je pravougaonik nagnut pod uglom od 30 stepeni, ja ću ovdje ovaj pravougli trougao sa uglom od 30 stepeni da ovako zadebljam. Pa, s obzirom da ovdje imamo 30, ovdje 90, ovdje će biti 60 stepeni. I dobijamo onaj pravougli trougao sa uglovima od 30 i 60 stepeni, a kod ovakvog trougla je važno da znamo da, dakle, hipotenuza je 2 puta veće od kotete sa kojom zaklapa ugao od 60 stepeni. Pa ukoliko je ovo x, hipotenuza bi bila 2 puta x. Zašto je to tako? Zato što ovakav trougao sa uglovima od 30, 60 i 90 stepeni u stvari predstavlja polovinu od jednakostraničnog trougla. I ako ovdje imamo x, dakle, ovo će biti x, pošto visina deli stranicu na dva jednaka dela, dakle, ovo je 2x, 2x i cela ova dužina bi bila 2x, dakle, jednakostranični trougao. I na osnovu ovoga vidimo da, dakle, hipotenuza je 2 puta veća od katete sa kojom zaklapa ugao od 60 stepeni. Mi ovdje imamo poznatu ovu stranicu BC1, dakle, to smo dobili, to je 5 korena iz 3 cm kao stranica ovog dole kvadrata. Tako da, iz ovog pravouglog trougla ćemo sad postaviti Pitagorinu teoremu. Hipotenuza je preko puta pravog ugla i to je 2x, pa ćemo pisati da je 2x, dakle, ovo mora se u zagradi pa na kvadrat, jednako, dakle, katete su x na kvadrat i 5 koren iz 3, također sve mora u zagradu pa na kvadrat. 2x pa sve na kvadrat je 4x na kvadrat. Da je jednako x na kvadrat plus, ovdje imamo 25 puta 3, dakle, to ono malo, odnosno bit će 75. Kada ovo x na kvadrat prebacim na drugu stranu, dobit ću 4x na kvadrat minus x na kvadrat, da je jednako 75. 3x na kvadrat je jednako 75. X na kvadrat će biti jednako
75 podijeljeno sa 3, x na kvadrat će biti jednako 25, samo x će biti jednako koren iz 25, odnosno x će biti 5 cm. Dakle, odredili smo koliko iznosi x. X je jednako 5 cm. Nama treba 2x, pošto BC je u stvari 2x, pa će BC biti jednako AD, biti jednako 2 puta 5, odnosno 10 cm. Što znači da će površina ovog pravougaonika biti jednaka 5 korena iz 3 puta 10, odnosno 50 korena iz 3 cm kvadratnih. I mi smo ovim rešili i ovaj zadatak. Idemo na sledeći. Tačke K i L su u ravni pi, a S je van ravni. Tako da je KS jednako 39 cm, a LS 25 cm. Normalna projekcija jedne od ove dve duži je 36 cm. Kolika je projekcija druge duži? Ajmo da nacrtamo sliku. Dakle, imamo ravan. Obeležavamo se pi i tačke K i tačka L, a tačka S negde izvan. Sve jedno, ajde neka je ovde zbog slike da nam bude pregledno. Dobro, imamo KS, to je ova duž, 39 cm, imamo LS, to je ova duž, 25 cm i normalna projekcija jedne od ove dve duži je 36 cm. Da bismo nacrtali projekciju, moramo da projektujemo tačku S, jer tačka S pripada i jednoj i drugoj duži i kad projektujemo ovu tačku dole, dakle dobijemo ovde S1, pa će ovo SL biti projekcija duži SL, a KS1 će biti projekcija duži KS. I sad kaže da je jedna od ove dve duži 36 cm. S obzirom da je ovde 90 stepeni, naravno, i na drugu stranu je 90 stepeni, a mi znamo da hipotenuza ne može biti manja od katete, dakle, jedino gde mogu da stavim 36 cm je ovo KS1. Dakle, s obzirom da je ovde hipotenuza 39 cm, to je veće od 36. Ovde je 25 cm, ako stavim da je kateta S1C 36, dakle to u stvari ne bi bio pravougli trougao i ne bi bio tačan zadatak. Dakle, tu vodite računa, dakle ne može bilo gde, nego može samo ovde gde smo i stavili. Dakle, mi treba da odredimo ovu drugu projekciju, S1L. A ja ovde već imam jedan pravougli trougao, dakle ovaj ovde, sa dve poznate stranice i odatle mogu da nađem SS1. Dakle, SS1 je kateta i bit će jednaka hipotenuza na kvadrat, dakle 39 na kvadrat minus ova druga kateta na kvadrat. Pa će biti da je SS1 na kvadrat jednako, 39 na kvadrat je 1521, pa imamo minus 36 na kvadrat je 1296. I sad ćemo imati da je SS1 na kvadrat jednako, kad ovo oduzmemo, to je 225, pa će SS1 biti koren iz 225, odnosno imat ćemo da je SS1 jednako 15 cm. Dakle, dobili smo da je dužina, odnosno da je tačka S udaljena od ravni 15 cm. I sad postavljamo Pitagoru za ovaj drugi trougao. Dakle, ovo je ta nepoznata. S1L na kvadrat će biti jednako. Sad nam je hipotenuza 25, pa imamo 25 na kvadrat minus kateta nam je 15, dakle 15 na kvadrat. Dakle, sad gledamo ovaj ovde pravougli trougao. I S1L na kvadrat je jednako 625 minus 225. S1L će biti jednako, ajmo ovako, koren iz 400, S1L će biti 20 cm. I odredili smo i projekciju ove druge
katete. I ovim smo završili ovaj zadatak. Idemo na sljedeći, treći zadatak po redu koji kaže: teme C pravouglog trougla ABC leži u ravni pi. Hipotenuza AB paralelna je sa pi, udaljena 12 cm od pi. Ortogonalna projekcija kateta su dužina 16 i 9 cm. Koliko je dužina projekcije A1, B1? Ajmo da vidimo, da pokušamo da nacrtamo neku prihvatljivu sliku. Dakle, imamo neku ravan i imamo da teme C pravouglog trougla leži u ravni pi. Dakle, stavimo ovdje teme C i hipotenuza AB je paralelna sa pi. Ajmo ovako. Stavimo ovdje A, stavimo ovdje B. Dobro. I udaljena 12 cm od pi. Dakle, s obzirom da je paralelna, onda će i AA1 biti 12 i BB1 biti 12. Sad možemo dole da nacrtamo projekciju. Dakle, to bi bilo otprilike ovako slika. A da ne pretpostavimo da se nalazi tačno iznad C ova duž AB, odnosno da ovo dole A1, CB1 nije u istoj, da ne pripada istoj pravoj. Dakle, može da se desi ta situacija, ali u toj situaciji da smo crtali tako sliku, samo bi se zbunili. Tako da je bolje da nacrtamo ovako sliku, pa ako dobijemo da je drugačije, dakle, to nije problem. Dakle, crtamo ovako sliku. Ajmo da vidimo šta nam je sve dato. Ovo 12 smo napisali. Ortogonalna projekcija kateta su dužina 16 i 9. Dakle, ako je ovo recimo duža, neka bude ovdje 16, a ovdje neka bude 9 cm. Mi treba da odredimo koliko je dužina projekcije A1, B1. Pa ovo A1, B1 možemo odmah uraditi s obzirom da ovdje imamo ovaj pravougli trougao, ili možete, dakle, na više načina, ali jedan od načina je, dakle, odma taj. Dakle, nađemo koliko iznosi, dobro, pošto je ona paralelna sa AB, ajmo prvo da nađemo koliko je AC, nađemo koliko je CB, pa ćemo tražiti preko Pitagore. Ajmo da vidimo, prvo tražimo AC na kvadrat je jednako 12 na kvadrat, dakle ovdje je prav ugao, pa ćemo imati da je to 12 na kvadrat plus 9 na kvadrat, pa će AC na kvadrat biti jednako 144 plus 81, AC na kvadrat će biti, ovo je 522, dakle AC je u stvari koren iz 225, odnosno AC će biti 15 cm. Sad tražimo CB. Dakle, imamo da je CB na kvadrat jednako, ovdje je pravo ugao, dakle bit će 12 na kvadrat plus 16 na kvadrat. Pa ćemo imati da je CB na kvadrat jednako 144, 16 na kvadrat je 256, CB na kvadrat je jednako, ovo je kad se sabere 400, pa će CB biti koren iz 400, odnosno CB će biti 20 cm. I pošto smo našli obe katete, a mi znamo da je ovo pravouglo trouglo, dakle ovdje je ugao od 90 stepeni, dakle, nismo si pravouglog trougla, imat ćemo da je AB na kvadrat jednako, dakle, 15 na kvadrat plus 20 na kvadrat. I imamo da je AB jednako, dakle, na kvadrat, 225 plus 400, odnosno AB na kvadrat je jednako 625, AB je jednako koren iz 625,
a b će biti jednako 25. I sad, s obzirom da znamo da je AB paralelno sa A1B1, jer je ova hipotenuza AB paralelna sa ravni, a s obzirom da su paralelne, dakle ovo je pravougaonik, pa će AB biti isto što i A1B1. Dakle, našli smo da je projekcija hipotenuze 25 cm. Sad vidite dole, s obzirom da je ovo 9, a ovo 16, 9 plus 16 je 25, znači da se tačno nalazi iznad ovog temena C. Dakle, A1C i B1 su u stvari jedna prava. Dakle, to je samo slučaj sa ovim brojevima, ne mora da bude tako, zato uvek crtajte ovako sliku, dakle da vam bude ovako odvojeno, da imate ovako dole neki trougao, a ne samo pravu. To je to što se tiče ovog zadatka, a i ovog videa. Pozdrav!